Dakle, kratko o jednom od najvrijednijih nakon ovih sunneta, najvrijednijim dobrovoljnom namazu, a to je duha namaz. Duha namaz, kojeg ne bi trebali nijedan vjernik i vjernica da ostavljaju, da se posebno zalažu dakle, u obavljanju duha namaza. Čak se spominje od velikog broja ashaba da im je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam posebno oporučivao obavljanje duha namaza. To se prenosi od Ebu Darda, prenosi se od Ebu Hurere i drugih, Salmana radijallahu anhu ecmaîn, da im je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam govorili su, oporučio nam je naš voljen. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam 3 dana u mjesecu da postimo, da klanjamo 2 rekata duha namaza i da klanjamo vitr prije nego li zaspimo. Kada hoćemo da idemo na spavanje, da tada klanjamo vitr. A im je dakle između ostalo posebno poručivao da klanjaju duha namaz. Također došlo je u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da ne ustrajava u obavljanju duha namaza osim pokorni Allahov rob. Da ne ustrajava u obavljanju duha namaza osim onaj rob koji je Allahu subhanahu wa ta'ala awwab, koji je pokoran, vraća se stalno Allahu subhanahu wa ta'ala. Također došlo je u 3. hadisu, hadisi kuciju, posebna vrijednost, 4 rekata duha namaza. Stoji da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, dakle hadis kuciji, ko mi klanja 4 rekata na početku dana, ja ću ga zaštititi od svakog zla u preostatku dana. Ko mi klanja 4 rekata na početku dana, ja ću ga zaštititi od svakog zla u preostatku dana, dakle dok ne nastupi noć. Također dobro su nam poznati hadisi u kojima se spominje da bismo trebali svaki dan zahvaliti se Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno udjeliti milostinju sadaku kada osvanemo onoliko puta koliko ima na nama zglobova, zglavaka na našem tijelu. 360 puta, pa kada su to ashabi čuli, upitali su, zar to može neko Allahu poslanik? Toliko puta da udjeli danas sadaku milostinju, pa je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, svaki tekvir, Allahu akbar je sadaka. Svaki tehlil, la ilaha illallah je sadaka. Svaki tesbih, subhanallah, svaki tahmid, alhamdulillah je sadaka. A ukoliko klanjate 2 rekata, sa ta 2 rekata ćete se iskupiti za sve to. Pa dakle 2 rekata duha namaza, za ta 2 rekata duha namaza zahvaljujemo se Allahu subhanahu wa ta'ala za blagodati koje nam je podario i dakle udjelujemo sadaku toliko puta. Također se spominje u jednom od hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je poslao jedne prilike jednog dana izvidnicu, da izvide tamo neprijateljske snage, neprijateljske trupe. Pa su oni i napali, ashabi su napali tog neprijatelja, za kratko vrijeme ih savladali, uzeli plijen, otjerali ih i vratili se sa plijenom. Za kratko vrijeme. Pa jedan od onih koji su učestvovali u toj izvidnici je rekli, Allahov poslaniče, nikada do sada nismo ovako brzo otišli i brzo obavili svoju misiju i vratili se sa većom nagradom, sa većim plijenom. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, hoćete li da vam kažem kako ćete za manje vrijeme postići još veću nagradu? Hoćete li da vam ukažem šta da radite, pa za manje vrijeme, za kraće vrijeme postići još veću nagradu? Pa su rekli, to je svakako što bismo i mi trebali. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada čovjek se kod kuće abdesti i lijepo se abdesti, uljepša svoj abdest, zatim ode u mesdžid, ode u džamiju da klanja sabah namaz, pa ga klanja i ostane u džamiji, čeka dok sunce ne izađe, kada izađe i klanja 2 rekata, tada će za to vrijeme postići veću nagradu nego što ste vi postigli sada u ovoj svojoj izvidnici. Oko samih ovih namaza, duha namaza, postoji razilaženje kod islamskih učenjaka na kojem su stepenu, ali dakle, umjereno i srednje mišljenje jeste da su oni sunneti, da je preporučeno klanjati dakle te namaze. Oko broja rekata, kao što ste čuli, postoji razilaženje. Čuli ste u hadisu Ebu Hurere, Ebu Darda, Salmana al-Farisija da im je oporučio Allahov poslanika alejhi salatu vesselam 2 rekata. Čuli ste u hadisi kuciju 4 rekata. Spominje se također u drugim hadisima, u hadisu Džabira radijallahu ta'ala da je klanjao 6 rekata Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Hadisu Umu Hani da je klanjao 8 rekata kada je oslobodio Meku, kada je ušao u Meku. Pa se razilaze islamski učenjaci koliko se to može klanjati. Čak dakle došao u hadisu Muslima da je klanjao 4 i nakon ta 4 rekata onoliko koliko je još htio.
nije zabilježeno, nije zapamćeno, nakon 4 rekata koliko je još klanjao duha namaza, pa se kaže najmanje je 2, a najbolje je 4, a možeš klanjati koliko hoćeš. Najbolje je 2 rekata. Najmanje je 2 rekata, a najbolje je 4 zbog ovog. Dakle, iako postoji razilaženje kod islamskih učenjaka, ali zbog ovog hadisa kudsija, ko mi bude klanjao 4 rekata na početku dana, ja ću ga zaštititi u preostatku dana od svakog zla, jer pojedini islamski učenjaci su rekli da je najbolje klanjati 4 rekata, a može se klanjati još. Postoje također hadisi u kojima se spominje da je klanjao 12 rekata, međutim ti hadisi su slabi. Jeli, ko hoće više od 4 i više od 6, jeste dakle ovaj hadis kod imama Muslima, dakle da je klanjao 4 i nakon toga još koliko je htio. Osnova je da se dakle i ti namazi, jeli duha namaz, dobrovoljni namazi tokom dana klanjaju 2 po 2. Kao što se klanjaju i noću 2 po 2. Kao što se klanja noćni namaz 2 po 2, u osnovi može dakle i 4, može i 6, može onoliko koliko čovjek može da podnese i koliko hoće, ali osnova dakle, jer je došlo u hadisu, salatu lejli metna, noćni namaz je 2 po 2, isto tako i dnevni namazi, dobrovoljni namazi, duha namaz, ukoliko čovjek klanja više od 2, može da klanja 2 po 2. I također, oko najboljeg vremena duha namaza također postoji razilaženje kod islamskih učenjaka. Pa došlo je u hadisu da je vrijeme duha namaza, najbolje vrijeme duha namaza, u jednom od hadisa je došlo, doslovan prijevod, kada se papci užare od vrućine. A to je dakle kad sunce skoro dođe do polovine neba. Skoro do predpodne, dakle prije onih 15-20 minuta, kada se sunce digne, kada se užari pijesak. Pa jedni kažu da je tada najbolje, dopred sam, dakle, istek tog vremena, duha namaza. Dopred sam istek, dakle, da čovjek odgodi pa da tada klanja, dok jedni kažu shodno ovom hadisi kudsiju, koji se spominje 4 rekata, kao najbolji način klanjanja duha namaza, da tada na početku dana najbolje klanjati duha namaza. Ko dakle klanja na početku dana, Allah će ga zaštititi od toga vremena dok, pred kraj toga dana zaštititi od svakog zla. U svakom slučaju, vjernik i vjernica ne bi trebali zapostavljati makar 2 rekata duha namaza. Čuli ste dakle ogromna nagrada kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko Bog da sljedeći puta da se Allah poživi, govorit ćemo o najboljem namazu tokom noći, noćnom namazu, budući dakle da ima mnogo propisa koji govore o njemu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta